Slijede vijesti iz londonskog studija. MTA International vam donosi vijesti iz svijeta. Assalamu alaikum wa rahmetullahi wa barakatuhu. Dobrodošli u MTA vijesti gdje ćemo vam predstaviti neke aktivnosti od Halifatul Mesih iz prošle sedmice, ali prije toga smo vam pripremili prilog iz zvaničnog otvora Mubarek džamije. Članovi iz parlamenta, visokodostojnici parlamenta Velike Britanije, lideri iz oružanih snaga, policijski komesari i lokalni savjetnici su se sastali sa Halifatul Mesih prije recepcije povodom otvora Mubarek džamije. Poslije sastanka glavna recepcija je započela. Hazur je održao govor pred stotinama gostiju. Hazur kaže, časni poslanik Muhammed sallallahu alejhi ve sellem je rekao da komšije nisu samo oni koji žive u blizini, već trebamo da uključimo bar prvih 40 kuća. Kur'an nas uči da komšije su kolege s posla i ljudi sa kojima putujemo i zbog ovoga mi smatramo sve ljude koji žive u ovom mjestu pa i oni koji putuju u blizini komšijama. Zbog toga onda je dužnost svih Ahmedi muslimana, da li živjeli ovdje u Islamabadu ili živjeli u blizini, ili oni koji putuju i dolaze da klanjaju namaz, u svakom slučaju svi moraju da se ophode prema dužnostima i pravilima komšija. Ja vam obećavam da ću da ispunim i da poštujem vaša prava i nastojaću da se brinem za sve vas. I nastavit ću da stalno podstičem članove naše zajednice da rade isto. Poslije glavnog dočeka u toku večere Hazur je posjetio mnoge velikodostojnike, uključujući bivšeg državnog sekretara za klimatske promjene Ed Davey, MP. U toku sastanka Ed Davey je spomenuo da će da se kandiduje za liberalnu demokratsku stranku, na što mu je Hazur odgovorio da mu želi dobro i da su njegove molitve uz njega. Kad su se ovi blagoslovljeni trenutci priveli kraju, neki gosti, komšije, velikodostojnici su podijelili svoje komentare u vezi novog centra i u vezi dočeka. Ovih dana rijetko možete da vidite izgradnju da ima taj neki zapanjujući faktor, ali vaša nova džamija uistinu ima taj faktor. Mislim da je vrlo fantastično da imate i ovu veliku dvoranu koja ne samo da se može koristiti u toku molitvi, ali je također dostupna za zajednicu. Mislim da je apsolutno super i šta ja nisam bio ni svjestan da vi ne samo da pomažete drugim muslimanskim zajednicama, već i drugim zajednicama, što je pokazuje dobar karakter. Mislim da je vrlo lijepo, ovdje su prije bile samo stare zgrade, sad imamo vrlo lijepu arhitekturu, lijepu za pogledati. Džamija je vrlo lijepa i uljepšava ovaj predio. Prekrasno je vidjeti ovoliko ljudi ovdje, prelijepo je vidjeti broj političara i ljudi iz raznih oblasti društva. Mi svi radimo zajedno s Ahmedija muslimanskom zajednicom, vrlo blisko, u stvari uvijek je totalno zadovoljstvo i tako je lijepo doći ovdje i dati dobrodošlicu ovako velikoj prelijepoj zgradi. Ja sam stari član parlamentske stranke. Ja znam Ahmedi muslimane i znam kako dobro posao oni obavljaju. Imali smo projekte da prikupljamo novac za humanitarne organizacije kao Hod za mir i održavali smo nekoliko njih u istočnom Londonu. Ja sam došao iz Ilforda u Tilford. Govor njegovog veličanstva je bio zadivljujući. Ja sam se sastao s njegovim veličanstvom još jednom, a danas sam imao sreću da razgovaram s njim 3 puta. 2 puta sam razgovarao na engleskom jeziku, a onda sam rekao vaše veličanstvo i počeo sam da razgovaram na Punjab jeziku. I nastavili smo razgovor. Njegovo veličanstvo je tako skroman da je nevjerovatno. On ima svoj osobni šarm. Njegov pogled na čovječanstvo je fantastičan. On uči da se svak osjeća važnim.
Da, vrlo je nevjerovatno da upoznamo ovakvog svetog čovjeka i uopšte ne znači koje ste vjere možete da prihvatite ono što je on govorio. Ja živim u Tilfordu na selu, živio sam ovdje 40 godina, služio sam kao policajac u selu u 80-tim kad je ovo postalo Islamabad i ja sam ga pazio mnogo godina. Nevjerovatno, stvarno sam impresioniran sa izgradnjom. Nikada nije izgledalo ovako, ali sada pogledajte okolo i sve je lijepo i zelenilo. Ukrašeno je cvijećem. Ja se bavim vrtlarstvom i vrlo sam impresioniran kako izgleda. Vrlo je dobro da želite da budete dio zajednice, ali više imamo saobraćaja od školskog prometa nego ovdje kad se dolazi u Islamabad. Ovo je nevjerovatan skup, sviđa mi se prijateljstvo i topao osjećaj i da u stvari vidim islam onako kako ja vjerujem da je islam, nego što je predstavljen u medijima. Ja mislim da je bio toliko precizan u svom govoru, inače osoba treba da bude posebna, da ustane i da govori, a da u tom govoru izrazi poštovanje svima o kojima on govori. A ja mislim da je on to postigao i mislim da treba da bude više ovakvih skupova od raznih zajednica da pokažemo da mi želimo bolji svijet. Nije važno odakle mi dolazimo. Glavna recepcija i govor će da bude emitovan na MTA u toku sedmice i dostupan je na internetu. Hazur je rekao ovim riječima: ja vam se još jednom zahvaljujem što ste nam se pridružili u ovom radosnom danu. Neka vas Bog blagoslovi sve. Hvala vam puno. Ovo je bio specijalni report Otvora Mubarek džamije u Islamabadu. Sada ćemo da vidimo druge Hazurove aktivnosti iz prošle sedmice. Ove godine iz Masrur turnira u kriketu, kad su timovi širom svijeta posjetili Hazura u Islamabadu, igrači su imali slikanje prije nego što su imali specijalni obrok sa svojim halifom. Sljedeći dan na službenom sastanku Hazur se sastao sa gostom iz Njemačke. Julian Husman radi kao koordinator za partnerstvo demokratije i ovo je bio njegov prvi sastanak s Hazurom. On kaže: mi smo razgovarali kako da dovedemo ljude zajedno, kako da ja povežem sve religije i ljude zajedno i kako je moguće da postignemo otvorenu prozirnu civilizaciju. Kasnije u sedmici 2 grupe hudama su imali priliku da se slikaju s Hazurom. Prva grupa su bili vakfena koji su nedavno imali priliku da posjete Jerusalem i vide sveta mjesta iz Kur'ana i Biblije. Kroz ovaj put mogli smo da vidimo Hazurovu ljubav. I ako dam samo jedan primjer, taj dan kad smo se vraćali, predsjednik je pitao Hazura da se moli da stignemo na vrijeme. Hazur je rekao: nemoj se moliti da stignete na vrijeme, već da stignete bezbjedno. I sad kad smo se slikali s Hazurom, svi vakfona iz raznih dijelova Velike Britanije su došli i Hazurova ljubav dovodi ljude bliže hilafetu. Druga grupa su bili hudami koji su posjetili Džordžiju kao vakfe arzi na tablik misiji. Slikali smo se s Hazurom. Prvo je pitao koliko bejata smo imali, također je želio da znamo koliko smo pamfleta podijelili. Ovo nam pokazuje koliko je Hazur fokusiran na tablik, širenje vjere. Ovo je bio mali dio iz Hazurovih aktivnosti iz prošle sedmice. Vijesti završavamo s kratkim sadržajem hudbe. I ove sedmice Hazur je nastavio na temu ashabi časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem koji su učestvovali u bitci na Bedru. Nastavljajući u vezi Hazreti Zejda bin Harsa radijallahu anhu, Hazur je spomenuo događaj kad je postao šehid. Kad su vijesti stigle do poslanika sallallahu alejhi ve sellem da su Hazreti Zejd bin Harsa, Hazreti Džafer i Hazreti Abdullah bin Ravaha postali šehidi, ustao je da im preda znak počasti i to je uradio. Spominjao je Hazreti Zejda. Časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem je rekao: o Allah, oprosti Zejdu.
O Allah, oprosti Zejdu, o Allah, oprosti Zejdu. I poslije ovoga časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem je rekao: O Allah, oprosti Hazreti Džaferu i Hazreti Abdullahu bin Ravaha. Hazreti Ajša prenosi da kad je Hazreti Zejd, Hazreti Džafer i Hazreti Abdullah bin Ravaha postali šehidi, časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem je sjedio u džamiji, tuga i bol su se vidjeli na njegovom licu. U Tabkatul Kubra zapisano je da kad je Hazreti Zejd postao šehid, časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem je otišao kod njegove porodice da izrazi saučut. Kad je časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem došao tamo, zatekao je njegovu kćerku u takvom stanju gdje znakovi njenog plača su bili vidljivi na njenom licu. Kad je ovo vidio, suze su počele da teku iz očiju časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Hazreti Zejd bin Abada je rekao: O Allahov poslaniče, šta je to? Suze liju iz tvojih očiju. Časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem je odgovorio na ovo: ovo je ljubav voljenog prema svom voljenom. Na drugom mjestu se spominje da je Hazreti Zejd bio zvat voljeni od časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Što se tiče veze između Zejda i časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem, poslanik sallallahu alejhi ve sellem je rekao: najvoljeniji meni je onaj na koga je Allah podario njegovu milost, a to je Zejd. Uzvišeni Allah mu je podario njegovu milost kroz Islam, a časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem je to uradio kad mu je podario slobodu.